بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة
Yeah. Ja se zovem Tari Zlać, idem u 6. razred osnovne škole. Danas polažem hatmenski ispit. Ovom prilikom želim da se zahvalim uzvišenom Allahu što me uputio na pravi put. Želim da se zahvalim svojim roditeljima koji su mi podrška i svome efendi koji me je podučio da učim Kur'an. Zovem se Avdić Amar, učenik sa 6. razreda osnovne škole. Velika mi je čast prisustvovati ovom hatmenskom ispitu. Zahvaljujem se Allahu Đelešanuhu što mi je podario za razumijevanje i čitanje kuranskog teksta. Zahvaljujem se svojim roditeljima koji su mi stalna podrška. A isto tako zahvaljujem efendiji što me je podučio učenju Kur'ana. Ja se zovem Kerim Smajlović. Idem u 6. razred osnovne škole. Čast mi je da danas polažem hatmenski ispit. Zahvaljujem se Allahu Đelešanuhu na uputi i na znanju. Zahvaljujem se svojim roditeljima koji su mi stalna podrška. Također, zahvaljujem se efendiji koji me naučio da učim Kur'an. Ja se zovem Ajla Ravkić. Idem u 5. razred osnovne škole. Čast mi je što danas polažem hatmenski ispit. Zahvaljujem se svom efendiji što me naučio učiti Kur'an. Također se zahvaljujem svojim roditeljima koji su mi velika podrška. Ja sam Emina Ravkić. Učenica sam 6. razreda osnovne škole. Drago mi je što sam dio ove ekipe koja danas polaže hatmenski ispit. Zahvaljujem se svojim roditeljima koji su bili mi velika podrška. Zahvaljujem se također efendiji koji mi je naučio da čitam kuranski tekst.